Nastavljamo priču o poskupljenju goriva. Hoće li doći do drastičnog poskupljenja do kraja godine? Prema sadašnjim procjenama to će provjeriti naša Suzana Četković. Suzana, dobro jutro. Dobro jutro, Majda, tebi i našim gledaocima. Pa to ćemo provjeriti u nastavku. Za euro dizel ovo je 12. poskupljenje, a za benzin 13. povećanje cijena u odnosu na prethodni period. E sad sve ćemo to provjeriti u nastavku sa našim sagovornikom Draško Striković ispred udruženja naftnih kompanija. Sa nama ovog jutra, dobro jutro. Dobro jutro vam i našim gledaocima. Koje su to nove cijene koje ćemo od danas morati da, to je sa kojima ćemo se danas suočiti i gorivo koje ćemo platiti danas? Tako je, znači od danas, to jest od juče je već Ministarstvo kapitalnih investicija napravilo 19. po red obračun ove godine i došlo je do povećanja benzina za po 1 cent, euro dizela 3 centa, dok je lož ulje poskupilo 2 centa. Cijene koje će važiti, to je 1,66 za euro super 95, 1,70 za euro super 98 i za euro dizel 1,58, dok će lož ulje biti po 1,55 centi. Kakvo je stanje na tržištu naftnih derivata? Da li se stabilizuje? Pa kada govorimo o snabdjevanju tržišta, tržište naftnih derivata i dalje prilično uredno, bez ikakvih zastoja i u proizvodnji i u snabdjevanju. Dok sa druge strane, kada pričamo sa cjenovnog aspekta, možemo reći da je prisutan trend rasta cijena i takav trend bi trebao da se održi u narednom periodu također. Šta u ovom trenutku utiče na formiranje cijena? Pa na formiranje cijena, kao i obično, kao i uvijek, da, u našem modelu određivanja cijena u Crnoj Gori utiču berzanske kotacije gotovih rafinisanih proizvoda u berzanske kotacije, dok kao i odnos kursa eura i dolara. I oba parametra u ovom posljednjem obračunu su rasla. Kada posmatramo malo dublje, berzanske kotacije gotovih proizvoda imaju svoje, ajde kažem, uporište u tom povećanju. Nalazimo iz razloga što su zemlje proizvođači sirove nafte odlučile da od nove godine, od 2024. krenu sa smanjenjem proizvodnje, a paralelno sa tim neke od članica su već samostalno i dobrovoljno pristupile postepenom smanjivanju proizvodnje i prije tog datuma. Tako da su na strani ponude dovele do toga da imamo manje proizvoda, čime se cijena na tržištu raste. Možemo li mi do kraja godine prema vašem mišljenju razmišljati o nekim, odnosno plaćati i niže cijene goriva, ili će prema procjenama koje imate zapravo trend rasta se nastaviti? Pa kada posmatramo berzanske kotacije i odnos dolara i eura, mislim da je u tom dijelu situacija prilično obeshrabrujuća za građane i za privredu, s obzirom na to da se očekuje da će do nove godine ovaj trend nastaviti nekim blažim ili jačim intenzitetom. To će više zavisiti od samih odluka zemalja proizvođača sirove nafte. A sa druge strane, postoji mogućnost da dođe do ublažavanja ovog povećanja, a to su već interne mjere, odnosno mjere koje bi mogla da sprovodi vlada Crne Gore kroz svoju akciznu politiku. U odnosu na region, kako se pozicionira Crna Gora? Pa Crna Gora je, onako, s obzirom na svoju akciznu politiku koja je trenutno u punom kapacitetu, se primjenjuje, ona se nalazi negdje, da kažem, u takvoj nekoj sredini, jer su u Grčkoj, Albaniji i Sloveniji, čak i djelimično u Hrvatskoj, akcizne politike blago veće, odnosno rigoroznije, i cijene su zbog tih većih akciza i veće u tim zemljama, od nekih 15 do 20 centi, dok je na nivou Srbije, trenutno su neke cijene na nivou Srbije, zavisnosti o kojem derivatu govorimo. Dok tradicionalno Bosna i Hercegovina i Sjeverna Makedonija imaju, zbog upravo svoje te akcizne politike, imaju niže cijene za nekih 10 do 15 centi. A gdje je u Evropi trenutno gorivo najjeftinije, a gdje najskuplje? Pa tradicionalno najskuplje je u skandinavskim zemljama, ono se negdje kreće od euro 15 do euro 20 za euro dizele u Norveškoj i Danskoj, dok je za benzine također Švedska među vodećima sa euro 15, sa 2 eura i 15 centi cijenama. Dok najjeftinije svakako plaćaju građani Rusije, gdje je cijena euro dizela i benzina oko 55 do 60 centi, tu je i Moldavija i Bjelorusija i te zemlje istočne Evrope koje plaćaju najjeftinije trenutno ove cijene.
Hvala vam na razgovoru i na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Majda, toliko od nas za sada. Vidimo se nešto kasnije poslije 8 sati.